Načelniče, vi već drugi puta organizujete proslavu povodom obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine. Vaš kratak komentar na to. Pa evo, mi smatramo da je 15. april kao Dan armije Republike Bosne i Hercegovine jedan od najvažnijih datuma u našoj istoriji. Pored Dana državnosti i Dana nezavisnosti, trudimo se da ga obilježimo na najadekvatniji način. Mi smatramo da ne bi bili u prilici slaviti ni Dan nezavisnosti, ni Dan državnosti, da nije bilo armije Republike Bosne i Hercegovine i svega onoga što je ona uradila. Uopće Novi Grad, naravno, bilo je puno bitaka, puno događaja u odbrani Bosne i Hercegovine, odigralo se upravo na našoj općini. Ovdje je bilo oko 25.000 vojnika u 4 brigade. Ratišta su bila od Brda Žuč do Sokolja, Neđarića, Dobrinje, Mojmila Brda i tako dalje. Dvorana u kojoj smo danas imali ovo obilježavanje bila potpuno zapaljena, nosi ime po prvom komandantu teritorijalne odbrane Novi Grad Ramizu Salčinu. U našoj općini su bila i dva dobitnika najvećeg ratnog priznanja armije Republike Bosne i Hercegovine, heroj odbrambeno-oslobodilačkog rata, to su Safet Hadžić, Safet Zajko. Veliki broj naših građana su bili pripadnici armije i mi smatramo na neki način obavezom da se malo okupimo, družimo, proslavimo i čuvamo uspomen na časnu armiju Republike Bosne i Hercegovine. Da li imate namjeru obilježavati još neke slične događaje? Pa mi u sklopu programa Novogradski dan, koji se obilježava svake godine u mjesecu junu, imamo cijeli dio tog programa koji je vezan za datume iz odbrambeno-oslobodilačkog rata. Imamo cijeli kalendar, pogibije naših heroja, bitke za naše odbranu naselja, oslobađanje i tako dalje. Tako da u programu postoje svi ti datumi koji se obilježavaju, ali na ovako masovan način to nije tako, osim kada je upitan dan općine 8. juni. Dan odbrane općine 8. juni. Da li ste vi ponosni na armiju Bosne i Hercegovine? Naravno da sam ponosan. Hvala vam puno. Hvala vam. Mi smo prošle godine imali želju da Dan armije obilježimo sa velikim brojem naših boraca, što više je to moguće. Imali smo malo straha da ćemo baš moći okupiti ipak 1.500 ljudi na jednom mjestu u radnom danu. Nije toliko ni jednostavno, ali evo i prošle godine i ove godine, hvala Bogu, vidim da doživljavamo